privati... Znači, 2005. godine i obavljena privatizacija Telekoma. U Americi je zaključeno sporazum o priznanju krivice na bazi moje krivične prijave. Ja sam 2005. godine podnio krivičnu prijavu Vesni Medenici Vrhovnom državnom tužiocu da se u privatizaciji Telekoma desila korupcija. Da je u istoj transakciji, evo Petar Jovanović može da kaže, on je bavio se tim, nemoguće je da u istoj transakciji na tržištu kapitala dvije iste akcije imaju dvije cijene. Znači, vlada je prodala za 4,5 eura svoje akcije, a onda je tjerala privatne akcionare da prodaju po 2,2 eura. Ja sam podnio krivičnu prijavu. Vesna Medenica je angažovala ekonomski fakultet, pazite, ekonomski fakultet da provjeri da li je pravno ispravno. To je kao tužilac vrhovni. To je radio i Vujica Lazović, Miško Jović i jedan Šarkić iz Beograda. Da sve okej. Okay. Nema problema. Hvala vam. Ne, izvinite. Imate još dajte. Ne, molim vas, ovdje je vrlo važno pitanje. Ne. Molim vas, predsjedniče, molim vas, dajte mi da završim misao. Pa da je misao. Pa dakle, to je istina. Ja sam podnio krivičnu prijavu na osnovu koje je FBI i Komisija za hartije od vrijednosti u Americi otvorila krivični postupak i na osnovu čega je kažnjen Mađar Telekom 96 miliona eura, dolara, zbog toga što je platio Milu Đukanoviću 7,3 miliona eura. Korupcije. Da on kao predsjednik vlade donese odluku ovo o kojoj sam ja pričao. Prema tome, gospođice Šćepanović, kada se obraćate meni, morate da znate da se obraćate čovjeku koji se bori protiv korupcije i organizovanog kriminala. A kada zastupate vašeg šefa, morate da znate da zastupate ortodoksnog kriminalca, mafijaša i lopova. Hvala vam.